Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 9. avgust 2021. godine. Danas je počelo izmeštanje oko 500 srpskih turista sa grčkog ostrva Evija na bezbedne lokacije zbog požara uzrokovanog klimatskim promenama i nadprosečno visokim temperaturama, saopštila je ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić. Ona je dodala da će svi srpski putnici, iako nisu ugroženi, biti evakuisani, s obzirom na to da se požar na ostrvu ne smiruje. U gašenju požara koji već 6 dana besne u Grčkoj pomažu i vatrogasci iz Srbije. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije i Sektor za vanredne situacije uputili su u posebnu jedinicu od 37 pripadnika sa 14 vozila i 3 helikoptera u Grčku da pomognu kolegama i građanima na ostrvu Evija u borbi protiv vatrene stihije. U Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 752 osobe od preko 10.000 testiranih uzoraka, a od posledica zaraze preminula su 4 pacijenta. Koronavirus se ne predaje, raste broj novozaraženih, a povećava se broj pacijenata u COVID sistemu. Najbolja zaštita u borbi protiv korone su vakcinacija i poštovanje mera, poručuju lekari. Epidemiolog Branislav Tiodorović je rekao za RTS da je letnji period pokazao da smo se svi opustili, da se građani pridržavaju nekih mera, ali ne svih. Dodao je da, iako se mnogi ne slažu, ipak po svemu sudeći u COVID bolnice najveći broj obolelih dolazi iz žarišta Grčke, Hrvatske i zbog nepoštovanja mera i zato je potrebna rigoroznija kontrola. Govoreći o Delta soju kaže da ako se uzme u obzir broj hospitalizovanih, može se zaključiti da nije za paniku, ali jeste za pažnju. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi u toku vikenda nije bilo novih slučajeva zaraženosti COVID-19. Naime, u subotu je testirano 38 pacijenata i svi su bili negativni, a juče nije bilo testiranja. Ako uporedimo prethodnu nedelju, od ponedeljka 2. avgusta do petka 6. avgusta, bilo je 11 pozitivnih na koronavirus prema rezultatima brzih antigenskih testova u Domu zdravlja. Na osnovu prošlonedeljne situacije, na dnevnom nivou se u COVID-19 ambulantu koja radi u prepodnevnoj smeni javi od 30 do 40 građana. Prelazimo na ostale agencijske vesti. Predsjednik Aleksandar Vučić i ambasador Ruske federacije Aleksandar Bocan Harčenko konstatovali su da su Srbija i Rusija i u proteklom periodu, uprkos teškoćama koje je doneo koronavirus, potvrdile visok stepen bilateralne saradnje. Na sastanku su izrazili očekivanje da u narednom periodu dođe do povećanja robne razmene, da budu završeni tekući i pokrenuti novi zajednički energetski i infrastrukturni projekti, kao i da se i dalje jača saradnja u oblasti tehnološkog razvoja i inovacija. Cene goriva u Srbiji, kao i u celom svetu, poslednjih meseci su povećane zato što je poskupela nafta kao sirovina za njihovu proizvodnju, kaže generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije Tomislav Mićović. Cena nafte je praktično udvostručena od nove godine do danas i to je moralo da se odrazi i na cenu goriva na svim benzinskim stanicama. To je sasvim suprotan trend od onoga koji smo imali prošle godine u vreme epidemije, jer ovogodišnje povećanje od oko 25 dinara odgovara prošlogodišnjem smanjenju cena, ističe Mićović u izjavi za Tanjug. Na redu je sportski blok. Vaterpoliste Srbije su odbranili olimpijsko zlato pobedom nad Grčkom u finalu rezultatom 13-10. Odbojkašice su osvojile bronzanu medalju. Doček olimpijaca Srbije biće organizovan na platou ispred Skupštine grada Beograda u utorak 10. avgusta sa početkom u 21 čas. A kapiten vaterpolo reprezentacije Srbije Filip Filipović proglašen je za najboljeg igrača vaterpolo turnira na olimpijskim igrama u Tokiju. U naselju Banovci Dunav sinoć je održan turnir u basketu 3x3 Banovci Open. Turnir su organizovali bronzani olimpijac Dejan Majstorović i trenera reprezentacije Srbije u basketu Danilo Lukić. Na turniru su učestvovale 24 ekipe, a pored Dejana Majstorovića nastupili su i Banovčani Marko Dugošija, Nikola Vuković, kao i Nikola Kovačević i mnogi drugi poznati basketaši. U finalu su se sastale ekipe Đakovi Old Town i ekipa UBA,
a prvo mesto i nagradu od 120.000 dinara osvojila je ekipa Đakovi Old Town, dok je basketašima UBA za koje nastupa Majstorović pripalo drugo mesto i novčana nagrada od 40.000 dinara. Treće mesto je osvojila ekipa Ralje. Na samom turniru je bila izložena i bronzana medalja Dejana Majstorovića sa olimpijskih igara u Tokiju, a turnir je, pored takmičarskog, imao i humanitarni karakter za pomoć Stefanu Subotiću iz Belegiša. Juče je u Starim Banovcima odigrana utakmica između Debelih i Mršavih, a ekipa Debelih je pobedila sa 6-0. Bila je to 20. godina ovakvog tipa susreta, ali prošle godine, nažalost, utakmica nije održana zbog korona situacije. Neki od učesnika su igrali po prvi put, a neki tradicionalno ne izostaju. Često se desi da nakon nekoliko godina igrači iz ekipe Mršavih pređu u drugu ekipu. U pitanju su bivši ili aktivni fudbaleri fudbalskog kluba Dunav iz Starih Banovaca, a utakmica se ne igra zbog rezultata, već zbog zabave i dobrog druženja u trećem poluvremenu. Tradicionalno organizuje se u avgustu pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Sutra pretežno sunčano i toplo, posle podne u brdsko-planinskim predelima zapadne i jugozapadne Srbije uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 15 do 22, a najviša dnevna od 31 stepena do 36 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.